Djeca su naša budućnost i zato je važno da osjete našu podršku, istakao je srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik prilikom posjete višečlanoj porodici Ritan, koja živi u podnožju Kozare, tačnije u selu Mlječanica kod Kozarske Dubice. Ovoj porodici i društvo i država mora pomoći. On ništa ne traže, ja tragam za tim šta da njima pomognemo u pogledu nabavke pomoći za oblast u poljoprivrede i u pogledu nabavke određene mehanizacije koja je neophodna ovdje. Oni su sada usmjereni na to da registruju firmu koja bi mogla da se pojavljuje kao podizvođač na mnogim poslovima i tu treba da pomognemo. Apsolutno je, dakle, jedna drugčija situacija koju srećemo u mnogim urbanim sredinama. Kad dođete u neku urbanu sredinu, svi nešto javču, svi su nezadovoljni, svima sve fali. Ovdje sam, vjerujete, sjedeći s njima, pokušaju, tri puta sam pitao šta treba još da uradimo ovdje, kad ništa. Najmlađe članove porodice Ritan Dodik je obradovao poklonima. Kako je istakao, najkasnije do proljeća bit će izgrađen put do njihovog porodičnog gazdinstva. Ritani će dobiti i pomoć kada je riječ o registraciji gazdinstva, ali i nabavci mehanizacije. Bavimo se stočarstvom, poljoprivredom, sve iz svoje sopstvenije, nikije kredita nemamo, nikije donacija nismo tražili. 30 duluma imamo zemlje, nas je 21 u ovoj kući što ste vidjeli. Borimo se, drago nam je, veseli smo, svako jutro većinom pijemo kavu ako nemamo kakve obaveze da odemo jedni bez drugije na neki posao. Nekad i noćimo na terenu, uglavnom u ponoć ako nas nema kuć pitamo se šta je sa njim, gdje je. Ovu porodicu danas je posjetio i načelnik opštine Kozarska Dubica Radenko Reljić, predsjednik opštinskog odbora SNSD-a Rankica Marelj i šef kluba odbornika SNSD-a u Skupštini opštine Vlado Kaurin.